Što te najviše razlikuje od ostalih? Ono što sam čula od klijentica je da im jako lagano prenosim znanje na veoma shvatljiv i razumljiv način. Kažu mi da čak evo i nitko im nikad nije objasnio neku stvar uopće, ne na takav način, nego nikad im nije nešto objasnio. Dakle, taj dio, da im je jako zabavno, da su imali osjećaj da sam jako ozbiljna, dakle, opuštena je atmosfera, ali radna. Bilo je dilema oko tog mindseta novca ili obilja, kako ga nazivamo u svojim programima, kako će to njima sjesti. Neke su rekle, mene taj dio ne zanima, ja bih taj tečaj tvoj, ali poslovni engleski, ali bez tog dijela. A onda kad sam ja ustrajala da one malo ipak probaju izložiti se i tim znanjima financijskim, one su oduševljene tim, jer to nije klasičan financijski tečaj ni blizu, nego to je više kroz mindset. U suradnji su mi rekle da imam prekrasan engleski, da sam jako lagana za pratiti, razumljiva, ugodna. Sviđa im se ta pozitiva, da im ne dam da se samo kritiziraju, jer to je jako tipično za žene, one su uvijek najlošije i zapravo su samo velike perfekcionistice. I najvažnija stvar koju su mi rekle sve polaznice mojih tečajeva je da izlaze sa velikim osjećajem sigurnosti i još važnije samopouzdanja. Da, one i dalje griješe u tom engleskom, ali riječ je o ženama koje su se prije jako ustručavale govoriti engleski. One sada idu u Italiju na sajam, one pričaju, druga ide rezervirati u inozemstvo sobu, dolazi odmah na recepciju, priča engleski, pozdravlja, veli ja ni 5 ni 6 idem sad lagano to sve prije, ne daj Bože ono. Dakle, sigurnije su.